Evo, grad Murmansk, Koljska verf. Ovo su platforme za LNG plin. Svaka platforma će nositi otprilike 320 tisuća kubika plina, prirodnog plina LNG. I evo otprilike, to tako izgleda, sad ću vam pokazati. A svaka je veličine dva nogometna igrališta. I treba napraviti 24 takva komada. I u svaki će biti, znači, pohranjeno i one će biti plutajuće, znači to će biti ogromni mastodonti betonski od lakog betona s keramzitom, ekspandiranom glinom. Znači ogromni mastodonti betonski koji će nositi svaki po 320 tisuća kubika stlačenog plina ohlađenog na -175 stupnjeva Celzija. Jedna platforma veličine dva nogometna igrališta.